U subotu, tačno u podne, na YouTube kanalu Maskova, nova epizoda podcasta Treći svet. Gost je Zoran Zoza Panjković. Zoza je bivši urednik najbolje sportske redakcije svih vremena na ovim prostorima, to je bila redakcija B92. Njegovo ime se vezuje uz Paralel Festival, njegovo ime se vezuje uz Record Store Day. Zoza je sve prisutan godinama u našim životima, čovjek koji je hronolog i istoričar svih zvezdnih uspeha i neuspeha, zna sve o sportu, zna sve o muzici. Slušajte, uživaćete.